Polaganje vijenaca u Parku Slobode na spomen obilježja poginulim borcima Narodno-oslobodilačkog i odbrambeno-otadžbinskog rata u Gradišci je počelo obilježavanje Dana opštine. 72. godinu u Slobodi Gradiška je dočekala kao moderna gradska cjelina na granici Evropske unije. Prema najavama opštinskog rukovodstva u tekućoj godini u planu je realizacija brojnih infrastrukturnih projekata koji treba da doprinesu intenzivnijem ekonomskom razvoju svih dijelova opštine. Povodom Dana opštine večeras će biti održana svečana akademija na kojoj će poslije dvije godine pauze najzaslužnijim pojedincima i ustanovama biti dodijeljena opštinska priznanja.